Svi javni toaleti u Nišu funkcionišu bez problema, kažu nadležni u javno-komunalnom preduzeću Medijana. Toalet na trgu Kralja Aleksandra koji je izgrađen poslednji kao i renovirani toalet u Tvrđavi u najboljem sustanju i rade od 7 do 19 časova. U istom periodu radi i toalet ispod Tvrđavskog mosta u parku Čajr i za pozorišta u Niškoj banji. Od pre 20 dana radi i toalet u parku Svetog Save. U parku Svetog Save je bilo e, zastoja zbog popravke kanalizacijne i vodovodne mreže. E, tako će raditi i u tokom leta, a po potrebi ćemo povećati i radno vreme. Odnosno, e, kad budu manifestacije i potrebe, radit će i cele noći. Nišlije kažu da stanje u javnim toaletima nije svuda isto, ali da to ne zavisi toliko od radnika medijane koliko od samih korisnika. Smatraju i da sedam toaleta na teritoriji grada nije malo. Ne može pa na svaki ćošak da bude toalet. Ovo što su napravili ovdje to je jako dobro za ove ljude, jer to je ipak raskrstica velika. I mislim to je jedino što su dobro napravili za druge, ja i ne znam. Ako je blizu previše onda je beskorisno, ali ako su razšireni posvod onda je ok, dovoljno na periferiji grada bi možda trebalo da se izgradi i otvori još neki toalet, ali uglavnom za sada sve potrebe u užim centralnim delovima su pokriveni. U medijani dodaju da oni samo snose troškove radnika koji dežuraju 12 sati u javnim toaletima, dok sredstva za čišćenje plaća grad. Razmatra se i da tokom predstojeće rekonstrukcije trga kralja Milana toalet ispod Tvrđavskog mosta dobije drugu lokaciju.